Za 25 talentovanih učenika viših razreda osnovnih škola u Kragujevcu koji imaju afinitete prema računarima, ali se i izdvajaju po dobrom uspehu u školi, biće organizovana petodnevna obuka o grafičkom i web dizajnu. Sa njima će raditi profesionalni grafički dizajneri, a obuka počinje 18. avgusta. Cilj je upravo da eto, tokom letnjih meseci kada za nadarene učenike osnovnih škola prosto skoro i da nema nikakvih van nastavnih aktivnosti, uglavnom tek od 1. septembra kada kreće škola, kreću i njihove obaveze, a žele da provedu kvalitetno slobodno vreme, da nauče nešto novo, nešto što će sutra u životu jako puno koristiti, s obzirom da živimo eto, u 21. veku, to mogu da urade kod nas u Kragujevcu od 18. do 22. augusta. Osnovci će kroz letnju školu grafičkog i web dizajna naučiti osnove Photoshopa i fotografija kako bi savladali naprednije tehnike. Projekat je namenjen pre svega učenicima osnovnih škola i to završnih razreda osnovnih škola od 12 do 15 godina. Da kažem, eto, zaključno sa učenicima koji su ove godine završili osmi razred. Namenjen je njima, ne samo mladima iz Kragujevca, već smo uključili i mlade iz još četiri opštine, da kažemo, iz centralne Srbije, Čačak, Gornji Milanovac, Kruševac i Vrnjačka Banja. Više informacija o letnjoj školi grafičkog dizajna i fotografije zainteresovani osnovci mogu da dobiju na sajtu udruženja Video, a prijave za konkurs mogu poslati do 5. avgusta na e-mail ug.video@gmail.com.